U pravcu Kupjanska artiljerijskom vatrom Grupe Zapad poražena je 103. brigada teritorijalne odbrane i 14. mehanizowana brigada oružanih snaga Ukrajine. U rejonima nekoliko naselja, kaže se u saopštenju Ruskog ministarstva odbrane. Na pravcu Krasnolimansk, kao rezultat artiljerijske vatre i ofanzivnih dejstava Grupe Trupa Centar, poražene su jedinice 92. mehanizovane, 25. vazdušno-desantne i 95. desantne jurišne brigade oružanih snaga Ukrajine. Likvidirano je preko 100 ukrajinskih vojnika i više jedinica vojne opreme. Na Donjeckom pravcu u toku uspešnih ofanzivnih dejstava jurišni odredi dobrovoljaca su uz vatrenu podršku raketnih trupa i artiljerije Grupe Trupa Jug oslobodili naselje Nikolajevka. U ovom pravcu je za dan likvidirano do 90 ukrajinskih vojnika, 2 borbena vozila pešadije, 2 borbena oklopna vozila i haubica D-30. Pored toga, u oblasti naselja Konstantinopolju Donjeckoj Narodnoj Republici uništeno je skladište artiljerijske municije oružanih snaga Ukrajine i skladište goriva za vojnu opremu. Na Južno-Donjeckom i Zaporoškom pravcu uz pomoć artiljerijske vatre i aktivnih dejstava jedinice Grupe Trupa Vostok poražene su 1. tenkovska i 72. mehanizowana brigada oružanih snaga Ukrajine, kao i 110. brigada teritorijalne odbrane u oblastima naselja Ugljedar u Donjeckoj Narodnoj Republici i Novodarovka u Zaporoškoj oblasti. Gubici oružanih snaga Ukrajine iznosili su više od 70 vojnika, jedan tenk,